Hapšenje Hamdije Lipovače zakomplikovalo je političku situaciju u Unsko-sanskom kantonu. Kako je premijer uz ministricu financija supotpisnik platnih naloga iz budžeta, od srijede su onemogućene sve platne transakcije, među kojima i isplata plata i transfera. Kap je to koja će, čini se, preliti čašu nezadovoljstva budžetskih korisnika. Iz sindikata obrazovanja već najavljuju štrajkove i obustave. Ministrica financija Azimina Helić zatražila je od kantonalne skupštine da hitno donese izmjene zakona o izvršenju budžeta, odbacivši mogućnost da sama odobrava isplate platnih transakcija. Do Skupštine Unsko-sanskog kantona je da izmijeni član 48 zakona, pa se zakon o izvršenju budžeta u kome se umjesto dva ostavlja samo ministar financija potpisnik. Po tim uvjetima ću ja jedino raditi. Nikakvo ovlaštenje Skupštine, ništa mene ne interesira. Posljedice važećih zakonskih rješenja već su na svojim plećima osjetili zaposleni u osnovnom obrazovanju. Od srijede stoji jedan nalog za isplatu plata osnovnom obrazovanju. Utorak je skinut, pošto je procedura takva, utorak je skinut su sredstva za osnovno obrazovanje. Obrađene su u ministarstvu financija, ide taj takozvani bijeli nalog koji sam ja potpisala i to se desilo i to stoji. Znači, banka je skinula, ali banka bez drugog potpisa na bijelom nalogu ne može ništa raditi. Skinuto je preko 3 miliona za osnovno obrazovanje. Nezadovoljstvo budžetskih korisnika u Unsko-sanskom kantonu raste jer su u posljednju plaću primili za septembar, a kasnije isplata i drugih naknada. Prosvjetari najavljuju radikalne mjere. Kolege u Unsko-sanskom kantonu imaju apsolutnu podršku svih 17.000 članova sindikata osnovnog obrazovanja i odgoja Federacije Bosne i Hercegovine i spremni smo svi zaustaviti rad, znak podrške i solidarnosti sa našim kolegama. U sindikatu očekuju da Skupština bez odlaganja donese izmjene zakona na zadovoljstvo svih koji su na bilo koji način naslonjeni na kantonalni budžet.